Sjećate li se čudesne kontradiktorne preskonferencije generalne direktorice Kliničkog centra u Sarajevu Sebije Izetbegović? Ako ste detalje zaboravili, mi vas podsjećamo. U jednoj od svojih izjava obrušila se i na svog kolegu iz opće bolnice uglednog infektologa Ednana Drljevića, optuživši ga da radi bez licence. Već nekoliko puta je naš kolega iz opće bolnice, član kriznog štaba, kolega Drljević, koji je penzioner, radi bez validne licence ljekarske komore, kazao kako pacijenti nipošto ne vole klinički centar, ne žele da se liječe ovdje, a vole da se liječe u općoj bolnici. Da je i ova izjava generalne direktorice KCUS-a neistinita i bez ikakvog uporišta, potvrđuje i dokument kojim je jasno potvrđeno da je doktoru Ednanu Drljeviću licenca za samostalan rad produžena još 15. marta ove godine, a važi do istog datuma iduće 2022. godine. Kako u dokumentu Ljekarske komore kantona Sarajevo piše, utvrđeno je da dr. Drljević ispunjava uslove za produženje, odnosno obnovu odobrenja za samostalan rad, a licencu je potpisala predsjednica komore profesorica doktorica Ksenija Miladinović. Oglasio se i dr. Drljević, koji kaže da ne zna zašto to Sebija radi i čime je izazvana, a da sve što priča samo govori o njoj. Što mene dira? Niti imam ikakve veze sa respiratorima, niti s njom, objasnio je Drljević.